Palijativna radionica muzikoterapija je od izuzetnog značaja za san mjesec Sevdaha, za Sevdalinku, za mlade, znači za terapiju, muzikoterapiju koja se odvija sa mladim ljudima, za njihov znači razvoj kognitivni, psihički i sve ostalo. Meni je izuzetno drago, odnosno govorim u ime ministarstva. Ministarstvo je podržalo ovaj projekat financijskim sredstvima jer se smatra od velikog značaja za Tuzlanski kanton. Posebno što se radi o Sevdalinci, znači koja je kandidovana u procesu kandidovanja na UNESCO-vu listu, i Sevdalinka kao dio muzikoterapije u ovom projektu je od velikog značaja.